Samo u prolazu, a Rešina 2, Pavlović, Nenad 3, Pavlović, Pavlović. Ko je Greša? Greška i to debela. Čiger, Bojan. Ciger, Ciger. Rančelović, Miloš 5. Mitić, Igor. 6. Zalanović, Stefan. 7. Ilijević, Nikola. 8. Stojanović, Ivan. 9. Arsić, Nikola. 10. Ja, sramo, zbilo zove. Ilićević, Andrija. 11. Ja, to tebe snima to ime. Ajmo, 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 ajmo tamo kad ću gledati. Ja sam najbolji igrač. Bilo je plan.
tehnički će pobediti ovu utakmicu, Berić će osvojiti titulu jesenjeg prvaka, onda prestoji zimski period, da se još po nešto uradi, da se finansijska situacija još više poboljša, da nije lokalne samouprave, pirotski sport ne bi postojao, da se eventualno pronađe još neko od sponzora, od investitora koji bi razumeo i možda pomogao, pošto kaša Ana Linić, arbitar, svirala je kraj, radnički je sa 4:0, sa Vladom i Kripom. Thank you.